Akcija pod nazivom Biblioteka na trgu sprovodit će se do kraja avgusta, a u okviru nje će naši najmlađi sugrađani imati prilike da se druže sa bibliotekarima, recitatorima, glumcima i animatorima. Ovu akciju realizuje Narodna biblioteka Kruševac u cilju popularizacije knjigi i čitanja među decom. Narodna biblioteka Kruševac u cilju popularizacije knjige i čitanja, razvijanja čitalačkih veština i svih vrsta pismenosti organizuje akciju Trg je naš. Tradicionalni letnji program biblioteke otpočeo je u četvrtak 7. jula 2021. godine. Ovo je šesta godina kako biblioteka organizuje susretanje bibliotekara i građana na trgu sa knjigom. U periodu od jula do kraja avgusta bibliotekari, glumci, animatori i recitatori družit će se na trgu ispred Doma sindikata dva puta nedeljno od 19 do 20 sati. Na ovaj način se stvara podsticajno okruženje za razvoj svih oblasti umetničkog stvaralaštva i nametanja biblioteke kao mesta gde se može provesti slobodno vreme. Cilj akcije je promocija knjige, čitanja i biblioteke te privlačenja novih kategorija korisnika. Akcija Biblioteka na trgu organizuje se dva puta nedeljno, utorkom i četvrtkom od 19 do 20 časova na trgu ispred Doma sindikata.